za međusobnu komunikaciju, saradnju, pripremu i uz veliki trud želimo da čestitamo Danilu Bulatoviću, učeniku koji je osvojio prvo mjesto na državnom takmičenju znanja iz geografije. Spusti masku. Zlo. Učenik koji je našu zemlju proslavio u cijeloj Evropi i svijetu, znači svojim velikim trudom i radom osvojio je prvo mjesto, znači za drugo mjesto na boksarskom takmičenju i na svjetskom nivou za mlade i želimo da čestitamo Petru Liješeviću za sve Da bi Petar uspješno trenirao, bila je potrebna velika saradnja njegovih drugarica i drugova iz kluba. I ovim putem čestitamo Bojani Gojković za sve uspjehe koje je postizala za ove 4 školske godine. Ništa manjim žarom nije se pokazala i borila Nina Radenović. Kao i Miloš Krasnići. Stani. Damjan Liješević. I Nela Radenović. Hoće da daš Bojani? Ću vidjeti. Evo, daj ti Bojani.